A u subotu 22. februara očekuje nas prvi risanski karneval. Šta su pripremili organizatori, saznaćemo u nastavku. Sa nama su Biljana Mršić i Krsto Ćuković ispred mjesne zajednice Risan. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Bolje vas našli. Dobro jutro. Biljana, vi ste negdje inicijator cijele ove priče. Šta vas je motivisalo da pokrenete priču o prvom risanskom karnevalu? Pa, htjeli smo prije svega da oživimo našu tradiciju, da promovišemo i njegujemo našu primorsku kulturu i taj duh maškarade, maskiranja. Da, mi imamo ovdje jednu masku, evo ja ću se i pokažem. Ona će biti obavezna, pretpostavljam, na karnevalu u subotu. Program počinje u 14 sati. Šta ste pripremili? Pa, karneval počinje povorkom, u 13 časova počinje okupljanje, u 14 časova počinje povorka, znači svi učesnici u koloni se okupljaju ispred hotela Teute, u stvari i dijela prema školi. Povorka kreće našom lijepom rivom do nekadašnjeg pristaništa Mula, do svetionika gdje se vrši paljenje karnevalu, znači lutki krivcu za sve nedaće tokom prošle godine. Eto, ne smijemo da otkrijemo, vidjet ćete. Uglavnom, vraćamo se ispod drvoreda novih palmi u Risnu i fešta glavna počinje na pjaci, na trgu u Risnu, gdje će nas zabavljati Vis Tetra, muzički bend iz Podgorice. Također, sem karnevalskih grupa, učestovaće mažuretke, naše najnovije i najmanje risanske mažuretke iz plesne studija Lisa, zatim mažuretke infodenserice iz Kotora, također mažuretke iz Herceg Novoga Lili i naravno tu će biti i gradska muzika. Koliko karnevalskih grupa očekujete? Pa jednu 19 za sada. Znači ipak je okosnica na onim karnevalskim grupama iz Risna, to su djeca iz vrtića Risan, djeca iz osnovne škole Veljko Drobnjaković Risan, štićenici iz doma starih Risan i imamo dvije karnevalske grupe ove godine baš iz Risna. Prva je Maškaruli, a druga je Kraljevina Vitoglav. Je li vam bilo teško organizovati sve ovo? Pa u suštini nije. Relativno smo lako, da kažem, nekako imam uvježban tim, uigran i onda je to dosta lako sve išlo od same ideje do, evo, do realizacije za manje od mjesec dana, maltene. Tako da uz veliku podršku naravno i opštine i kulturnog centra i turističke organizacije uspjeli smo u suštini sve da organizujemo, tako da se nadam da će biti lijepo. Jeste li baš planirali da bude u ovom periodu godine karneval? Da. To je sad vrijeme karnevala svuda, tako da se i mi uklapamo u taj neki period. Vidjet ćemo još da li postoje nekakve, vidjet ćemo za ljeto, da li, kakve su varijante, da li ove godine, da li sljedeće godine, ali eto, o tom potom pa ćemo da razmislimo. Inače smo mi organizovali u Risnu maskembali, ali to su bile zatvorenog tipa maskembali. Obično u školi gdje su učestvovali djeca vrtića, djeca škole i štićenici iz doma starih Risan, ali nismo imali uslove da ipak to publikujemo i da šira javnost vidi zaista kreativnost i maštovitost naših sugrađana. Kakvi su planovi za dalje? Ovo je prvi karneval, hoće li postati tradicija? Naravno da postaje tradicija i da imamo više gostiju nego ove godine, jer sutradan je karneval u Kotoru završni, uveče je završni maskembal također u Kotoru, pa došlo je do nemogućnosti da učestvuju sve grupe koje smo planirali iz Kotora. Sve vrijeme iz režije meni govore stavi tu masku, ja ću evo i staviti ako budem uspjela. A vi nam kažete kako oni koji žele da učestvuju mogu da se prijavi, da li još mogu da se prijave da učestvuju na karnevalu? Pa svi učesnici su se već prijavili. Naravno, ako postoji zainteresovana neka grupa, uvijek su dobrodošli. Dobro, i kako onda da se prijave, da li postoji neka adresa? Pa mogu preko Facebook stranice mjesne zajednice Risna da napišu zahtjev ili samo da se prijave, jednostavno nije nikakav problem, ne postoji nekakva velika procedura za to, čisto eto mogu napisati poruku da bi željeli da učestvuju i da bi mi mogli da ih stavimo na spisak. Eto, I da pripreme neku lijepu masku. Da. Šta još pripremate u mjesnoj zajednici Risan? Pa, mi smo relativno novi savjet mjesne zajednice Risna, tako da imamo mi već dosta planova, u suštini spremamo jedno
ajde da kažem, bogato kulturno ljeto za Risan, sa dosta manifestacija, ne bih sad ulazim u detalje, ali bit će toga dosta. Naravno, pored svih gorućih tema koje u mjestu postoje, pokušat ćemo nešto da odradimo, da vratimo Risnu stari sjaj, da tako kažete. Nadamo se će biti tako. Za kraj još jednom da pozovemo naše gledalce. Dakle, subota 22. februar u 14 časova. I moto naše cijele ove manifestacije, organizacije je Oživimo tradiciju. E, upravo tako. Hvala vam mnogo što ste jutro došli iz Risna i što ste bili naši gosti.